Gospodine Memiću, danas ste burno reagovali kad je svedočio Nijas Majić. Pa evo, vidjeli ste, zbog ovakvih neljudi kao što je vještak, pripadnik MUP-a kantona Sarajevo, Nijas Majić, ja se povlačim 6 godina, 7. godina po sudovu. Znači, veoma nekorektno, veoma podlo, veoma pokvareno od Nijaza Smajića. Posle presude Vrhovnog suda, on i dalje istrajava. Vidjeli smo, advokat Kadrija Kolč imao neka pitanja, to nije pitao Kadrija Kolč, to je pitao Sead Kreštalca, s kojim je Nijas Majić jaran. Na kantonalnom sudu, svi znate da su stubovi debeli metar. Ja sam stajao iza stuba, kada je Sead Kreštalca nagovarao Nijaza Smajića kako će svjedočiti. Znači, Nijas Majić je lažov, nečovjek, nekorektan i zato sam onako reagovao. Volio bi da mi je sud dozvolio, znao sam da mi neće dozvoliti, da mu se obratim lično u sudnici, da mu ovo sve kažem. Ali evo, narod je svjestan šta ja izdržavam, na čemu istrajavam. Znači, mi ćemo dokazati o čemu se radi, da je ovo bila jedna organizovana kriminalna grupa i evo, oni i dalje istrajavaju na to. Ali evo, treba i da znaju da nećemo odustati, da me ne mogu morati, ne mogu me razočarati, jer ovo smo danas očekivali. Zato ćemo, Nijas Majić je rekao da su etiketirani oni. E, danas ćemo mu objaviti etiketu na našoj stranici, gdje 3 policajca su potpisala službenu zabilješku da nisu pronađeni naknadno komadi stakla. A on kaže da su pronađeni i da su vještačeni. Vještaku Jasminu Bjeliću su dali 83 komada stakla. Snimak sa uviđaja koji je radio istražitelj Seferin Škrijelj jasno pokazuje da samo 4 komada plastike na snimku. Otkuda 83 komada Nijazu Smajiću. I Nijaz Smajić je bio jako drzak prema vještaku Jasminu Bjeliću. I to znamo. Ali evo, neka i nek živi svoj život, nek se druži sa Sejadom Kreštalcom. Danas je trebao i Nijaz Smajić sjeti na optuženičkoj klupi. I Sejad Kreštalca i ostalih.